Na taj način će se omogućiti da se znamenitosti Raške bolje obeleže, bolje vide i više posećuju. Tokom ovog meseca će biti osmišljeno koji će sve objekti i lokacije biti obeleženi turističkim informacijama. Na tome će raditi zajedno osobe sa invaliditetom, njihovi prijatelji i porodice. Na ovaj način želi da se zajedničkim radom doprinese boljoj prepoznatljivosti našeg grada. Projekat Poštovanje ništa manje sprovode Zapadno-Balkanski institut iz Beograda i Udruženje za pomoć licima sa posebnim potrebama iz Raške. Inicijativa je deo šireg projekta Platforma za odgovorno upravljanje javnim financijama koju finansira vlada Švedske, a implementira program Ujedinjenih nacija za razvoj. Kroz projekat Udruženje za pomoć licima sa posebnim potrebama će na CNC mašini koja je danas stigla izraditi turističku signalizaciju kojom ćemo obeležiti lokalitete od značaja koje smo prepoznali u saradnji sa Centrom za kulturu i Turističkom organizacijom Raške. Pored brojnih uređaja kojim ovo udruženje već raspolaže, a koji služe da njihovi članovi na što bolji način iskažu svoju kreativnost, CNC mašina koja je dopremljena učiniće da se kvalitet finalnih proizvoda podigne na još viši nivo. Ovo je još jedna mašina u nizu mašina koje već mi imamo, koje spadaju u kategoriju savremenih i modernih mašina, odnosno mašina koje su numerički upravljane i ona će da nam služi kao sredstvo u nekom našem budućem radu. Svakako mi imamo ugovornih obaveza u okviru projekta koje trebamo da uradimo i uradimo tokom projekta, a normalno tokom sljedećih godina ova mašina će da nam pomogne u samom radu udruženja i obuci naših članova. Naziv projekta Poštovanje ništa manje ima za cilj da podsjeti lokalnu zajednicu na to koliko osobe sa invaliditetom doprinose opštem boljitku i boljoj prepoznatljivosti opštine Raška. Projekat treba da doprinese povećanju lokalnih kapaciteta u oblastima socijalnog uključivanja, zapošljavanja i turizma. Zapadno-Balkanski institut zaista u poslednjih 5 godina intenzivno radi sa opštinom Raška, turističkom organizacijom opštine Raška i Centrom za kulturu Gradac na podizanju agroturističkih kapaciteta opštine, kao i zapošljavanju mladih koji pripadaju teže zapošljivim mladim kategorijama mladih ljudi. CNC mašina će, ja se nadam, omogućiti da mladima iz te kategorije upravo sa invaliditetom rade na kreiranju suvenira koji će pomoći i podržati razvoj opštine Raška u turističkom pogledu.